ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، الله سبحانه وتعالى سزهوليمو صلوات سلام دونسيمونا الله بصنيك ملنيك محمد صلى الله عليه وسلم نجو بوردتسو نجاسني أصحابه i sve one koji slijede u dobru do sudnjega dana. Allaha molim na samome početku da nas poduči onome što je korisno i da nam olakša da se okoristimo od onoga što će nam koristiti na dunjalku i na ahiretu. Od najvećih prioriteta u ovim danima je bez ikakve sumnje da vjernik i vjernica se često prisjećaju Allaha subhanahu wa ta'ala i da razmišljaju o njegovom stvaranju, o njegovoj moći, o njegovim svojstvima, imenima, kako se ne bi izgubili u ovoj evoluciji ovodunjalučkih naslađivanja i do sada neviđenog ukrašavanja onoga što je prolazno. Nikada do sada ovaj svijet, dunjaluk, nije upamtio da se ovoliko nagizdao i ukrasio i ušminkao kao što to radi ovih dana. I da se primijetiti da su mnogi sinovi Ademovi poklekli pred tim varljivim ukrašavanjem i da je prolaznost dunjaluka uspjela da ih zavede da zaborave zbog čega su stvoreni. A je na vjerniku da osvježi svoju dušu, da podsjeti sebe i druge na onoga čija je vlast na nebesima i na zemlji. Da podsjeti i sebe i druge na onoga koje je iznad svega milostivi, gordi, jaki, vidljivi, nevidljivi, prvi i posljedni. Allah te barake wa ta'ala. Kaže uzvišeni na početku sure Al-Hadid: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Sve što je na nebesima i na zemlji slavi Allaha. Sve što je na nebesima i na zemlji nije se odazvalo ovo dunjalučkim prolaznim užicima. Sve što je na nebesima i na zemlji nije zaboravilo na gospodara svjetova. Sve što je na nebesima i na zemlji dobro zna svoju ulogu i svoje mjesto. A on je, subhanahu wa ta'ala, silni i mudri.
لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يُحْيِي وَيُمِيتُ وَهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Njemu pripada vlast na nebesima i na zemlji. I prvo je Allah Đalešanuhu rekao njemu pripada vlast na nebesima, pa onda spomenuo zemlju, jer vlast na nebesima je mnogo veća nego vlast na zemlji. I stanovnici nebesa su mnogobrojni nego stanovnici zemlje. I stanovnici nebesa su mnogo veći i jači nego stanovnici zemlje. Ali nikada nije zabilježeno da se stanovnici nebesa uzoholili i da se od Allaha okrenuli. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. I on je onaj koji sve može. Ako želi, može da nas uništi. Ako želi, može da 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 ne osvane ni jedan čovjek pod nebeskim svodom da ne dočeka jutro. Ako želi, može da sve zulumčare i sve nasilnike na ovome svijetu za jedan dan okonča. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. On je vidljivi, nevidljivi, prvi i posljednji i on sve zna. Subhanahu wa ta'ala. Ništa mu ne pobjegne. Ništa se od njega ne može skrit. Sve mu je znano i ono što mi vidimo i ono što ne vidimo. Ono što je bilo nije zaboravio, a ono što će biti zna kako će biti i gdje će biti i u koje vrijeme će biti. Kaže subhanahu wa ta'ala: وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّهُ. Postoji gajb skriveno za koje Allah nikoga nije obavijestio. Postoje stvari za koje ne znaju ni bliski Allahu i robovi poslanici, niti čisti meleci. Niko ne zna kada će sudnji dan nastupiti. Akadu uhfiha li tujza kullu nafsin bima tas'a, kaže subhanahu wa ta'ala. Samo što nisam datum o sudnjemu danu sakrio od samoga sebe, da bi svaka duša dobila samo ono što zaslužuje. Jer da ljudi znaju da će sljedeći petak nastupiti sudnji dan, ne bi ustajali sa sežde. Ali je mudri Allah ostavio da niko, ama baš niko ne zna kada će nastupiti sudnji dan, da Allah vidi koliko se od nas svako ponaosob istinski Allaha boji. Ne zbog toga što je blizu sudnji dan ili daleko. Ne zbog toga što zna da će sutra umrijeti kada nastupi podne namaz, pa će da podijeli sav svoj metak, jer kaže sutra će umrijeti, nije problem da podijelim, a djeca će se snaći, da je men da se spasi. Tako bi svako od nas uradio. Bio bi u stanju da ne ostavi u svojoj kući ni tanjir jedan, da ga podijeli na Allahovom putu, da mu dođe iza slanik i da mu kaže gospodar svjetova ti kaže sutra umireš u podne namaz. Taj podne bi bio za njega najiskrušeniji namaz od kako ga je Allah dao na ovaj dunjaluk. Ali Allah mudri ostavlja. Eto vam ljudi, tam šufi mene sikija. Hodajte po zemlji, radite šta hoćete. Mena amila salihan fali nefsihi, o mena esaefa alejha. Ko radi dobra djela, za sebe radi. Ko radi loše, protiv sebe radi. Eto vam moji robovi, svako od vas ima eđel. Svakom će doći melek smrti u određenom trenutku. Ali moja je mudrost da vam neću reći kada je taj trenutak. Pa ćete vi crpiti snagu izričito samo iz dubine svog imana i ubjeđenja u Allaha, a nikako od straha od nečega drugog. Jer Allah Đalešanuhu hoće da izdvoji najbolje. On voli dobre svoje robove. On voli poslanike, voli oni koji slijede, voli svoje odabrane
prisnike, svoje prijatelje, koji, pored toga što ne znaju kada će sudni dan, ne znaju kada će umrijeti, pripremaju se za to. Allah takve voli. I Allah Đalešanuhu iz te njegove neizmjerne ljubavi prema tim robovima daje im da ostaju na dunjaluku, kao da možemo, kad ovako sa ovo dunjalučkog oka pogledamo, pa kažemo, pa oni se muče. Pa prolaze kroz nedače. Pa nije im fino, pa iskušenja imaju. Pa miješaju se sa svakakvim ljudima. To je samo na ovom svijetu. Dželle dželaluhu na sudnjemu danu rastavlja. Znate zbog čega daje da se ovde sve sastavi? A na sudnjemu danu rastavlja. Jer na ovome svijetu iskušava, a na ahiretu nagrađuje i kažnjava. Jer nije nedolikuje gospodaru svjetova kada nagradi da malo nagradi. I da ta njegova nagrada ne traje vječno. A kada kažnjava, da malo kažnjava, pa da ta njegova kazna ne traje vječno. Nego subhanahu wa ta'ala, kada nagrađuje, nagrađuje vječno, a kada kažnjava, njegova kazna je žestoka. Pa nemoj misliti da ako ti Allah Đelešanuhu da od nekih svojih blagodati i olakšica na ovome svijetu, od nafake, od prostranog stana, od dobrog auta, od mnoštva tvoje djece, da je to nagrada, ne nikako. Jer kad tad ćeš to što ti Allah dao napustiti? A ako ćeš ga napustiti, to ne može biti nagrada. Jer nije svojstveno nagradi da se danas dadne, a sutra se uzme. Zamisli ti da dođeš svome djetetu, pokloniš mu nešto i za mjesec dana dođeš i uzmeš mu to. To nije nagrada. To je življavanje, to je kazna. Evo ti, za mjesec dana uzmem kao ne može više. Šta si uradio? Samo si ga okario, da nismo trebao ni dati. Šta znači nagrada? Vahebtuk, dadnem ti hediju i to je tvoje. Tako da na ovome svijetu ne može biti nagrada. Zbog toga jeste džennet vječan, jer gospodar svjetova kada nagrađuje, onda kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u džennetu ima ono što niti je oko ikada vidjelo, niti je uho čulo, a niti je moglo da ljudsko srce ili ljudska pamet, akl, da pojmi šta to ima u džennetu. I kako god da zamisli džennet, on je još bolje od toga. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر. Svaka riječ u Kur'anu ima svoje značenje i svoju poruku. I zna ono što je na tlu, što je na suhom, i zna ono što je u dubini mora. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Niti jedna jesen nam dolazi. Niti jedan list sa drveta ne padne da on ne zna. Ja Rab, koliko si velik gospodar, koliko si moćan, koliko je tvoje apsolutno znanje, da ni jedna liska ne padne, a da ne zna za nju. Kaže Ibn Abbas, radijallahu anhu, nema niti jednog drveta na ovome svijetu, a da Allah nije zaposlio meleka koji prati svaku lisku koja pada. Kako onda gospodar svjetova prati svoje robove? I kako zna za svoje robove? I onda jadni insan zatvori se u kuću i kaže, nećemo sutra ima šta jesti. Allah ne zaboravi onog crva 10 metara ispod zemlje, mrak, mrkli, ne može sunce doprijeti, kao bi pržilo 5 godina. Niti ima kako treba ni kisika dole.
ali ono se mrda. Komu je dao da se mrda? Komu je poslao na faku 10 metara ispod zemlje? Tom jednom biću koji za nas ne predstavlja ništa. Allah njega opskrbljuje, a da muslimana zaboravi. وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ. Nema zrna. Zrna. Koje treba da proklije u zemlji, a da ne zna za njega. Ko daje da žito proklije? Ko naredi pšenci da izađe? Allah جَلَّ جَلَانُهُ kada su ljudi učinili mu mnogobožstvo. Kada su rekli Allah ima dijete, pobunilo se sve na nebesima i na zemlji. Upravo zbog toga što svi stanovnici nebesa znaju njegovu veličinu i njegovu moć. Znaju njegovu jednoću. I znaju da Allahu ne treba dijete. I da je njegovo sve što je na nebesima i na zemlji. Pa kaže uzvišeni, opisujući stanje nebesa, kada su ljudi rekli Allah ima dijete, takadu samavatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Hoće samo što se nebesa nisu strovalila, samo što nisu pala i samo što zemlja nije se raspukla, a brda se polomila, zdrobila se u prah. Ende aule rahmani valeda. Zato što oni kažu Allah ima dijete. Kao što uzvišeni kaže, ko će Allaha spriječiti ako hoće da uništi Isa i Marijam? Ko će Allaha spriječiti ako hoće da niko od nas ne bude sutra? Ko će Allaha spriječiti da nas sve kazni? Ako hoće. Kaže, Ibn Dejlemi, u hadisu kojeg bileži imam Ibn Hibban i hadise u sahihu kod imama Ahmeda u Musnedu, Ebu Davud ga isto u svome sunenu bileži, kaže, došao sam kod Ubej ibn Ka'ba, pa sam mu rekao, o Ebu Munvire, nešto se kaže u mojim prsima dešava naspram kadera. Kada razmišljam o kaderu, nije mi srce mirno. Ne mogu da shvatim Allahov kader. Pa mu kaže sljedeće riječi Ubej ibn Ka'ba, radijallahu anhu. Inna Allaha law 'adzaba ahla ardihi wa samawatihi la'adzabahum wa huwa ghayru dhalimin lahum. Kada bi Allah uništio stanovnike nebesa i zemlje, on bi ih uništio, a ne bi bio nepravedan prema njima kada bi ih uništavao. I sve Allaho. U ovim riječima na samom početku daje mu jedan pencilin ovom Ibn Dejlemiju, Ubej ibn Ka'b, da mu razbije sve one šubhe i možda i šeitanska došaptavanja i došaptavanja nefsa. Jer ljudima često se pojavljuje, i to nije prvi puta, vidite, znači doba čak i ashaba se pojavljivalo kod ljudi oko kadera. Pa zašto je Allah ovo odredio, pa zašto je ono, pa zašto je ovako, zašto je onako, pogledaj šta se dešava s muslimana. I na istoku i na zapadu. Ja, da je u mojim rukama, ja bi ove, ja bi one. Pa mu on odmah na početku daje ders. Kaže, slušaj, kad bi Allah sve kaznio, i pored toga što bi sve ljude kaznio, i dobre i loše, ne bi ni bio nepravedan prema njima. Da se odmah na početku sve razbistri da znaš o čemu je riječ. Da je Allah mudar, pravedan
I da sve ono što se događa, da Allah Đelešanuhu dobro zna što se događa, ne bi se dogodilo da on nije pustio da se to dogodi i on je mudar zbog čega je to tako. I ti kao rob nemaš pravo u to da se miješaš. وَلَوْ رَحِمَهُمْ كَانَتْ رَحْمَتُهُ خَيْرًا لَهُمْ مِنْ أَعْمَالِهِمْ. A ako bi im se smilovao, njegova milost bi uistinu bila bolja za njih od njihovih dobrih djela. To jeste, ono što bi uradio sa njih bilo bi bolje nego ono što zaslužili svojim dobrim djelima. وَلَوْ أَنْفَقْتَ مِثْلَ أُحُدٍ ذَهَبًا فِي سَبِيلِ اللَّهِ مَا قَبِلَهُ اللَّهُ مِنْكَ حَتَّى تُؤْمِنَ بِالْقَدَرِ. I kada bi na Allahovome putu udijelio onoliko koliko je brdo Uhud, a usto ne budeš vjerovao u kader, ne bi ti Allah to ukabulio. Allah Đelešanuhu želi da mu se u potpunosti predamo. I dao nam je 6 osnovnih principa imana u koje moramo vjerovati ako želimo da budemo pravi vjernici. 6 je وَبِلْ قَدَرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ مِنَ اللَّهِ تَعَالَى. Da sve što se događa od dobra i od zla, da je to od Allahovog određenja. Sve što se događa i dogodilo od dobra, to je Allah Đelešanuhu odredio. Želi to i voli to i zadovoljan je sa tim. A sve što je odredio od zla, želi to, ne voli to i nije zadovoljan sa tim. I ovdje Ubej ibn Ka'b kaže mu, slušaj me, kada bi učinio ono što je najteže ljudima i učinio to u tolikoj mjeri da se uporedi sa brdom Uhud, a kada bi Arapi prije upoređivali nešto sa brdom Uhud, to je značilo nešto ogromno iznad čega nema cifre u dinarčki. Koji je bio u Medini, u prelijepom gradu Allahov poslanika, ali salatu wasalam, u Tajibi, i otišao do brda Uhud, zna o čemu govori. I kaže, ako ne budeš vjerovao u kadar, neće ti Allah to ukabuliti. Ovdje imaju dvije stvari koje su veoma bitne. Prvo, Ubej ibn Ka'b navodi najteže djelo koje čovjek može da uradi, a to je izdvajanje iz džepa. U Kur'anu Kerimu, kada Allah Đelešanuhu spominje izdvajanje na Allahovom putu i davanje, u svim kur'anskim ajetima se spominje prvo imeci pa živote. Samo u jednom životi pa imeci. Kažu islamski učenjaci, upravo zbog toga što često su ljudi spremni ili spremni da dadnu život na Allahovom putu, ali imetak ne. I zbog toga izdvajanje na Allahovom putu i davanje na Allahovom putu je jedno od najboljih dijela koje možeš činiti. A druga stvar jeste da Allah Đelešanuhu neće primiti od svojih robova sve dok mu se ne predaje. I da je veoma bitno da ono što radiš, radiš u ime Allaha sa čistim ubjeđenjem i uvjerenjem i imanom u Allaha. Uđeš u vodu, u more. Koliko je more, ali nemaš nijeta za abdest ili za gusul. Izađeš van, opet moraš da se sagneš i da se abdestiš. A ako imaš nijet, imaš pola čaše ove vode, do ovde,
To je dovoljno da se abdestiš. Ovo drugo će ti Allah ukabuliti, ono prvo neće nikad. Iako je more bez imalo upoređivanja neopisivo veće od deca jednog, pola čaše vode. Ali zbog neimanja nijeta i namjere za abdest, neće ti Allah Đelešanuhu primiti, pa makar se kupao cijel dan. A primit će ti abdest od pola čaše sa nijetom, pa makar neko mislio, kako će s pola čaše se abdestiti, aj čuli smo s flašicom, aj pola čaše, s pola čaše. Bez mesha po mestvama. I da se operu noge. To je dokaz da Allah Đelešanuhu ne traži od nas djela koja će biti zapisana u istoriji. Aman uzeo brdo, iz jednog mjesta ga prebacio s dvijema rukama na drugo. I to se snimilo, kaže Allah. Ne traži od nas Allah nemoguće stvari. Traži da ono od osnova Islama što smo naučili, samo da sprovedemo praksu. Gdje bi nam kraj bio samo da radimo po onome što mi znamo ovdje? Ništa drugo da ne naučimo. Zaklopimo knjige, ostavimo kući. Samo ono što ja i ti znamo da počnemo da radimo. Od A do Ž. To ne bi nam kraja bilo. Ne bi se niko mogao da natiče sam. Izgubio se beričet upravo zbog toga što smo počeli da puno učimo, a malo radimo. Ko od vas nikad nije čuo za duha namaz, nek digne ruku. Ko nije čuo za duha namaz? Da ne zna šta je duha namaz. Maliko. Koliko nas je klanjalo jutro su duha namaz? Ne morate. Jel vidite o čemu je problem? Koliko nas zna da treba proučiti suru Kehf u petku? Ili možda mislite da ne mora petkom, može i drugim danima? Svi znamo je tako da se petkom uči sura Kehf. Koliko nas je proučilo suru Kehf? Stvari su toliko jednostavne. Da jednostavnije ne mogu. Jutarnji večerni zikr, duha namaz, lijepa riječ, majko, dobro sam, kako si ti, treba li ti šta majko, mogu ti biti na usluzi, jesi zdravo majko, glas ti je malo drugačiji, da nisi bolestan, ćeš da dođe, babo jesi dobro, ću ti šta pomogne, maša šta danas teško dođe, dobro čisto kažem. Završio svoju misu. Ne, teško je to. Idem ja da, inšallah, uz Allahovu pomoć, kao što je Ibn Tejmije, Allah je ostavio na njega spomen, pa se od njegovog znanja okorištavaju ljudi nakon 7 stoljeća, i ja, ako bude do sada na Facebook, jedno potrošiti 5-6 sati u raspravama. Jer on se kaže, on je bio poznat po raspravi s novotarima. I on traži tamo Google grupe, ponosne sufije, i klik, i on uđe tamo. Kake vi sufije, šta vi ja imam, i onda copy-paste, ode tamo na Google Share, odgovor sufijama, i uđe u strancu, onako, ono, plavo označi, i njima tamo klap. Nije to znanje, braću. Nije to uputa poslanika, ali je sam to sve. Nije to uputa njegova. Nije to naša misija. Koliko ljudi će krenuti pravim putem samo onoga trenutka kada vidi nas, naše ponašanje, tvoj odnos prema njemu. Danas smo pričali. I ne samo danas. Bezbroj puta smo pričali. Koliko je ljudi promijenilo pogled na muslimane
Samo zbog tvog nekog pozitivnog gesta. Ništa ti njemu vazio nisi. Nici mu ti plaho ajeta ni hadisa. Ti si njemu uradio ajete hadisa. Znači, ti si ih uzeo i praksu ih sproveo. Danas ako brat nije objavio status na Facebooku da se protivi nečemu što se dogodilo umetu loše, Boga mi kaže, ovaj se nije obznanio, nešto nije u redu. Pa Jakub alejhi selam kaže, innama ešku bethi wa huzni illallah. Ja svoju tugu Allahu iznosim. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. A znam o Allahu ono što vi ne znate. Šta on trebao da napiše na Facebooku? Žao mi što sam izgubio sina Jusufa. Nije bilo Facebooka, kaže. Nije on, kaže, onda je bio pravo tužan, jer ti moraš se oglasiti javno. Kaže, koliko se daja oglasilo, kaže, ono što je bilo tamo, ne znam. Kaže, samo dvojica su vam. Kaže, ovi ostali šute, kaže, prepali se. A gdje piše da se moraju oglasiti? A znamo svi da piše da ogovaranje brata muslimana je poput izjedanja mesa umrlog brata svog. A ogovaranje učenih ljudi je poput izjedanja otrovanog mesa. Kažu islamski učenjaci, niko nije učenog čovjeka ogovarao, a da ga Allah nije iskušao sa mrtvilom srca. Jer je pojeo otrovano meso i srca mu je umrlo. Prošlo par godina, nema brata. Šta je bilo? Otrovo se. Naišao na mrtvo meso, otrovano. Naglođo se, naglođo samo kosti, ostavio, bacio. Prošlo par godina, sve umrlo. Dalje mu kaže Ubej ibn Ka'b. وَتَعْلَمْ أَنَّمَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْتِيَكَ. I znaj, ibn Dejlemi, što se kadara tiče, da ono što te zadesilo nikako te nije moglo promašiti. Nikako. A ono što وَمَا أَخْتَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ. A ono što te zaobišlo, nikako te nije moglo zadesiti. I onda se čudom čudit da brat musliman koji je svjestan toga, zavidi drugom bratu muslimanu jer mu je Allah dželešanu dao nešto. Zavidi mu na nekoj blagodati. Zavidi mu na imetku. Zavidi mu na zarađenoj opskrbi tako. A svjestan je kadara i svjestan je da je jedno od najlošijih dijela koji uništavaju dobra dijela, kao što je došlo u hadisu, da kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, hased, zavist, jede dobra dijela kao što vatra jede suha drva. Kao što vatra šta? Jede suha drva. وَلَوْ مِتَّ عَلَى غَيْرِ ذَلِكَ دَخَلْتَ النَّارِ. Kaže, i ako ti umreš, Ibn Dejlemi, na nečemu drugačijem nego ovako što sam ti ja rekao, ućeš u vatru. To jest, ućeš u vatru sa nevjernicima. Zašto? Zato što si negirao jedan od šest načela ruknova imana, a onaj ko zaniječe jedan od šest ruknova imana, nije više u islamu. Pa kaže Ibn Dejlemi, otišao sam posle toga kod Abdullah ibn Mes'uda i kod Hudejfe ibn Jemana i kod Zejda ibn Thabita i svi su mi, kaže, rekli poput Ubej ibn Ka'ba. Isti odgovor. Ovo dokazuje da su ashabi imali čistu vjeru, jasno. I jednostavno. Sad ova njemu dolazi i kaže, ja imam problema sa kaderom, evo njemu sad počne da filozofira. Pa znaš, kader ti je
poput ovoga, pa ti kad odeš ovako, jasno kao dan. 1, 2, 3, 4, 5. Sviđa ti se, ne sviđa ti se, to nije problem kod mene. Ashabi su bili najučeniji ljudi. Ali pogledajte njihove jednostavnosti kod govora. I njihove jasnosti. Usama ibn Zaid, radijallahu anhu, u poznatom hadisu i događaju kada ubija čovjeka nakon što je rekao la ilaha illallah. Dolazi kod Allahu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kao što je u rivajetu kod muslima, i kažem Allahu poslaniče, desilo se tako i tako, i kaže, kada sam digao na njega sablju, rekao la ilaha illallah, ja sam to prokomentarisao da je on to rekao, šta? I straha od sablje, pa je, pa sam ga ubio. Kažem Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, zar si ubio čovjeka koji kaže la ilaha illallah? Kaže Allahu poslaniče, to je on iz straha uradio. Zar si ubio čovjeka? Neprestano mu je ovako ponavljao Allahu poslanik, kaže Usama, volio sam da nisam primio islam do tog dana. Toliko mu je teško bilo. U drugom rivajetu, koji je kod muslima, da je došao vjesnik kod Allahu poslanika i rekao Usama ibn Zaid je ubio čovjeka koji je rekao la ilaha illallah. Pa je došao Usama ibn Zaid nakon poziva Allahov poslanika i kaže mu Allahov poslanik, Usama priča šta je bilo, kaže Usama, Allahov poslaniče, vidio sam čovjeka koji je napravio genocid nad muslimanima. Ovako dolazi u rivajetu kod muslima. Abad al muslimin, kaže, napravio je genocid nad muslimanima, puno je muslimana pobio, pa sam ga pratio. I kada sam mu se približio, kaže, podigao sam svoju sablju za njega, a on je, kaže, pobjegao iza drveta i kaže, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Pa sam ga, kaže, stigao i ubio ga zbog toga. Zbog čega? Zbog toga što je genocid napravljen muslimani. Kaže mu Allahu poslanik, a šta ćeš uraditi na sudnjemu danu kad dođe la ilaha illallah? Šta ćeš uraditi na sudnjemu danu kad dođe la ilaha illallah? Pa ravija hadisa kaže, tako mi Allaha od tada, kada bi god bio u bitci, gledao bi na Usamu ibn Zaida. Od koga bi se ono krenuo da ga neće da ubije, kaže, ne bi ga ni ja htio ubiti. Toliko sam, kaže se, pazio od toga dana da ne ubijem čovjeka koji izgovori la ilaha illallah. Pa kaže, pošto znam da Usamu ibn Zaid dobio dobar ders od Allahovog poslanika i da od tada dobro pazi, bolje od nas sviju, kaže, gledao bi na njegove postupke. Pa jedan mladić, a pretpostavlja se da je bio od Haridžija, došao i kaže, pa, jer preči, kaže, Usama ili Allah Đelešanu. To je njihova ona retorika, tako oni to znaš. Preči Usama, kaže Allah. Zar Allah nije rekao, ubijajte, kaže, nevjernike, mušrike, gdje god istignete. Kao što i oni vas ubijaju. Kaže, ako on nas ubijaju, mi njih, kaže, ubijamo, nema tu razlike. Samo gruhaj. Pa mu se okrenuo ravija i kaže, ashabi Allahovog poslanika su sa kuranskim ajetima gasili fitne. A ti, kaže, slični tebi, uzimate kuranske ajete da bi potpalili fitne. Pogledajte mudrog odgovora. Nije mu rekao, pa dobro, ima drugi kuranski ajet, ima, jer ponekada ne možeš čovjeku objasniti, on uzme opći kuranski ajet, općeg značenja, i onda ga sprovede na Štokholm. Čekaj, čovječe, stani, ne ide tako. Kaže, ne, vidiš da Allah kaže Kur'an, pa jeste, ali to je ajet općeg značenja. Kaže, jel ti bolje znaš ili Allah? Takvim ljudima ne možeš pričati sa njima sa šerijatskog stanovišta, znači da im doneseš drugi dokaz, jer on ne poznaje usule. On nikada nije pročitao ni jednu knjigu iz osnova hadisa, iz osnova tefsira, iz osnova fika, da zna na koji način se barata dokaze. Kaže, kako, kaže osnova, šta osnova tefsira? To je sve prazna priča, Allah objavio knjigu, kaže, ona je jasna. On sve one nauke, sve one knjige, sve one što je ulema vijekovima prenosila, brinula se, sastavljala, to on se ovako čvokom opali i on je najpametniji na svijetu. I od takvi dolazi problem.
Ali pogledajte, ashabi su drugačiji pristup imali vjeri. Zato nije ključ ima li neko dokaz ili nema. Nema niti jedne sekte u islamu, a da za svoje postupke nema i nekakav dokaz. Nađu nešto, izvrnu malo lijevo, malo desno, ali za nešto se ufate. Zbog toga ehli sunne vol džemaa kaže slijeđenje i Kur'ana i sunneta na način razumije, onako kako su razumijele Kur'an i sunnet prve generacije. Ittiba'u al-Kur'an wa sunna ala fahmi salaf al-umma. I to je razlika između shvatanja Kur'ana i sunneta na ispravnim principima i na neispravnim principima. Uopćeno, kada pogledamo na ovaj prošli hadis koji govori o kaderu, vidjet ćemo da nam govori on o nekoliko stvari. Prvo, da spominjanjem Allaha, njegove moći, njegovih svojstava, kvaliteta, njegove apsolutne vlasti nad svojim robovima, vraća ljude na osnove imana. Posjeća ih na Allaha i kad budu svjesni Allaha dželešanuhu, onda su svjesni čega? Svoga stanja. Koliko su slabi i koliko su u potrebi za gospodarom svijetu. Kada dolazi do griješenja, kada dolazi sa skretanja sa pravoga puta, onda kada ljudi zaboravi na Allaha. Glavni uzrok grijeha u osnovi jeste zaborav na Allaha. I omalovažavanje Allahove moći i toga da je on gospodar svjetova i onda čovjek sebi priušti svašta. Zbog toga gospodar svjetova kaže inna salate tenha anil fahša i wal munker. Namaz odvraća od loših dijela i razvrata. Jer ti namazom se prisjećaš na Allaha. Pa onaj ko se sjeća Allaha dželešanuhu, najpreći je da ostavi grije. Wala zikru Allahi ekbar. A spominjanje Allaha mimo namaza je još više utiče na to da ostaviš grije i da se kloniš razvrata. Zbog toga Allahu poslanik bi nerijetko davao te recepte svojim ashabima kada bi im rekao, dođe mu ashab i kaže Allahu poslaniče, daj mi nasihat, posle kojeg neću nikoga ništa upitat. Kaže, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Neka ti neprestano, kaže, jezik bude navlažen od spominjanja Allaha. Recept, da ne zaboraviš Allaha, gospodara svjetova, i da se što više kloniš grijeha, a što bliže si dobrim djelima, i na taj način za Allahu pomoć se penješ. Problem nastaje futur i gaflet i teško stanje i teskova u prsima i nevolja ni za čim. Onda kada zaboraviš na Allaha, pa kada zaboraviš na Allaha, sve manje i manje dobrih djela radiš. Ponekada nije, ne moraš da učiniš neki grijeh da se loše osjećaš. Samo prestan rad dobra djela. Iman će ti pasti. Jer ne kažu islamski učenjaci da se iman podiže rađenjem dobrim djela, a spušta se samo griješenjem, kaže, spušta se, kaže, griješenjem i ostavljanjem dobrih djela. Ostavi loša djela, kaže, brat, mašala, kaže, harama ne vidi. A dio dobrim djelima? A kaže, opet mu nešto, kaže, ne idem ja, kažem, disko ne pijem, pušim, kaže, slušam muziku ovo, a kaže, nije mi opet, kaže, imam nekih problema. Brate, zapitaj se. Da li ti svoje riznice puniš dobrih djela? Da li svoju dušu dovoljno hraniš zikrom? Pa kaže, klanio sam sabah, malo sam kao zikrio iza. Nije dovoljno. Ako vidiš da to nije dovoljno, povećaj. Pa dokad? Sve dok ne bude dovoljno. Kako ću znati? Naćeš ti. Vidit ćeš ti. Osjeti. Ashabi prenosi se od nje da bi ostali do izlaza sunca.
Na primjer, Ibnu Tejmiji to nije bilo dovoljno. Rahmetullahi. Jer je imao tolika iskušenja zbog mnoštva devijacija u njegovom vremenu i toga da on nije to dopuštavao, da se širi, išao je lijevo, desno, uvijek sa svojim bratom i svojim učenicima, rasprava onda, ispravljanje onda, hajmo ovo, hajmo ono, hajmo ono. Toliko je imao neprijatelja od onih koji nisu bili na pravom putu, da mu nije bilo dovoljno da zikri samo do izlaza sunca. Pa kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, da bi ga znao viđati da zikri do pred samu podne namaz. Zbog čega? Zbog potrebe. A mi hoćemo da tri puta kažemo subhanallah i da nam Allah dadne ima nebu Bekra i Umera. Ajde. A nije pravedno. Ibn Tejmije zikrio do potpodne. Kaže mu Ibn Qayyim, šejh, a zašto, kaže, toliko zikriš? Kaže, da ne zikrimo ovoliko, ne bi mogao izdržati do kraja dana. Od čega ne bi mogao izdržati do kraja dana? Od ljepote nekakve, jel? Od naslađivanja, od iskušenja, braćo moja. Toliko iskušenja, znači, ga čeka od podne do akšama, da ne bi mogao izdržati da ne zikri toliko. To čudo, mi hodamo na dvije noge. Allah. Dobro se ne polomio na prvom trotoaru i koljena i skočke zlobove i sve. Ništa. Brat, šuti. Noćini, zikr, jutar i već. Joj, brat, skočio sam. Pa šta ima kaj problem s džinima? Pa oni, jarane, ko onaj tunel, onaj dvije one što ima, a tako oni kod tebe strujaju. On ne treba izun za ulazak. Kaže, ušao džin u njega. Ma nije on ušao, on samo prošao. Prođe i ode s drugu stranu. Nema se, ne može se ni zadržati. Isto ko oni brzi putevi. Brate moj, zaštiš se. Kaže, ja hoću rukiju. Pa bolan i posle rukije opet moraš zikriti. Rukija je preventivno nešto. Sekundarno istjeramo ga, ali ti moraš zatvrta vrata. Skoro jedan, tako mi dolazi, do 11 na večer. Ovo, preskače mi srce, džin, hajde. Zikriš li, brate? Boga mi slavo, kaže. Učiš li Kur'an? Nisam, kaže, još sufar. Jesi kad, rekao, zaboravio na veče vrata da zatvoriš ostana kad lego svoj? Nisam, kaže, nikad. Pa rekao, znam da nisi ta vrata nikad zatvorio. Zato ti pitam. A ova, rekao, vrata ovde, jazom, škripe, ko na napuštenoj kući? Preče da zatvoriš ova vrata ovde. Neće onda, rekao, neće preskaka srce, sigurno. Garantijem. A ova vrata, rekao, možeš nekad još krinuti, nije problem. Ali ova moraš zatvarati. Jeste se umrli? Koliko ima do akšama? Sad ćemo, završit ćemo za par minuta. Vjerovanje u kadar, istinsko vjerovanje u kadar, je čovjek svjestan da Allah dželešanuhu, sve što se događa danas, nije moglo proći da se dogodi osim sa njegovom dozvolom. Čini čovjeka sretnim u onom domenu da se ne sikiraš, bolan, za svoju nafaku. Da znaš da Allah dželešanuhu što ti da, da je to dobro po tebe. Ono što ti ne da. Danas je postao život težak zato što je puno prohtjeva. Jest da je poskupilo. A nije toliko poskupilo koliko je u našim glavama se proširio dijapazon potreba. Hoćemo ovo, hoćemo ono, hoćemo ovo, hoćemo. I onda kaže, ne može mi biti. Pa znam da ne može biti. A kada bi nekome od nas Allah dželešanuhu dao onoliko imetka koliko on zamišlja u svojoj glavi da bi trebao da ima, to bi ga ugušilo. Ne bi ga više bilo na ovim skupovima Allaha. Ja vam garantujem da kad vam neko donio kofer, halal imetka, hedija, pola miliona prije dva dana, bil došao na ovaj skup.
A? A ne pitaš. Ženo, gdje ćemo? Biraj. Na ostrvo ovo, na ostrvo ono. Hoćemo lunu kupiti, evala, ovo nam je auto više. Aj, pa se i mi više, evo kako vas Allah počastio. Nema njega nigdje. Pa brate, šta bi? Zar nije ovo trebalo da te pogura? To dadne sad intro, da budeš još bolji. Ma kakav intro, nekaj je to. Intro u zemlju. Braćo moja, ono što ti Allah Dželešanuhu dao, budi zadovoljan s time. Jer gospodar svjetova zna koliko ti treba. Hamuk Allah. Kaže subhanahu wa ta'ala, لو بسط الله رزقا لعباده لفسدت السماوات والارض ومن فيه. Kad bi Allah dželle šanuhu otvorio svoje riznice da ljudi uzmaju od njih onoliko koliko oni hoće, sve bi se, kaže, uništilo na nebesima i na zemlji. Da svi imaju koliko hoće. Ja hoću, kaže, danas da imam na kartici toliko, 100.000. Ovaj, kaže, žena, kaže, ne, ćeš ti, ja hoću 200. Ja, kaže, dijete, kaže, ja bi, kaže, jedno 50. I onda svako ne stavlja one kartice gdje ono će. Pa to bi, ne bi se znalo, gdje je kraj. Eto, baš mi ovaj brat govori, kaže da je neki ovdje bio tajio poreze, multimilioner, pa je osuđen na 2 godine socijalno-društvenih koristi, da bude od koristi narodu, da im sjeće i to je neki otvoreni zatvor ovdje, ovdje taj ima. Kaže, uživo sam te 2 godine. Sjeckajući, malo je imao koliko mu je dovoljno, a sve one milijarde bile mu iza, tamo negdje. Kaže, nikad se ljepše nisam osjećao u životu, kad se odvojio malo od tog imetka. Ovdje smo par, malo vremena, na ovom svijetu. Jaluk, danas do sutra. Kako se Allah o tebi brinuo do sada, pa ti davao u mnogo težim situacijama da imaš šta jesti, piti, noćiti, krov nad glavom, brinut će se oni dalje. Nemoj stiskirati za to. To je briga gospodara svjetova i njegov emanet i njegovo obećanje svojim robovima da će se on brinuti onima. Jer nije te Allah Dželešanuhu stvorio pa da ti ne da. Da će ti Allah. Samo se ti brini onome što on traži od tebe da se briniš. A malo prije smo vidjeli da ne traži od nas puno da se brini. Nastavit ćemo inša Allah ta'ala. Molit će Allah subhanahu wa ta'ala da nam dadne ono što je najbolje za nas i na dunjalku i na ahiretu. Molim ga tebareke ve ta'ala da nam se smiluje, da nam olakša, da nam učvrsti srca na islamu, da umremo kao muslimani sa riječima La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da bude zadovoljan sa nama, sa našim porodcama, našom djecom. Molim ga, subhanahu wa ta'ala, da sačuva našu djecu od svakakvog belaja, od krivoga puta, da uputi njihova srca, da se ne stidimo jedni drugih pred Allahom, tebareke wa ta'ala, i da nas, subhanahu wa ta'ala, uvede u džennetska prostranstva sa poslanicima, šehidima, إسكرين الله يرحمهم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك.